Skupština opštine Teslić usvojila je izvještaj o izvršenju budžeta za 2023. godinu, u kojem je iskazan suficit u iznosu od 524.440 konvertibilnih maraka. Prošlogodišnji budžet planiran je sa 32.250.000, a ostvaren u iznosu od oko 32.724.000 maraka, odnosno 101%. Rashodi su ostvareni u iznosu od oko 32.200.000 maraka, odnosno 100%. Pa mi smo bili protiv jer smatramo da taj izvještaj nije dobro napisan, da su mnoge stavke samo taksativno nabrojane, bez obrazloženja. Ovo je jednostavno to ozbiljna tačka, ozbiljna tematika i nismo htjeli da učestvujemo u toj priči, ovo je ozbiljno, jer smatramo da je taj izvještaj treba biti kompletiran, da je mnogo bolje obrazložen. Imali smo izvještaj o realizaciji budžeta za prošlu godinu. Vidjeli smo iz izvještaja da je prošle godine budžet ostvaren sa suficitom od 520.000 konvertibilnih maraka. Također vidjeli smo i da su dugoročna zaduženja, to je naglasila i načelnica odjeljenja za financije, negdje oko 26 miliona konvertibilnih maraka, za razliku od prošle godine kada je taj iznos bio oko 27 miliona, a ta sredstva, odnosno ti dugovi su dugovi koji će biti realizovani, odnosno rješavani u narednih 20 godina. Značajnu pažnju odbornika privukla je i informacija u vezi sa zahtjevima koje je opštinska uprava Teslić uputila prema Vladi Republike Srpske i ministarstvima, a za pomoć u sufinansiranju projekata. Među ostalim u informaciji se navodi da je od 8 kapitalnih projekata kandidovanih u periodu od 2021. do 2024. godine ukupne vrijednosti 22,5 miliona konvertibilnih maraka, Vlada Republike Srpske sufinansirala samo jedan u iznosu od 350.000 konvertibilnih maraka. Ja sam primijetio, čitajući tu informaciju koja nam je dostavljena na naše klupe odborničke, da je to sradilo nekakvih 20-ak zahtjeva koji su se ponavljali, doduše bilo neki koji se ponavljali, i da je taj broj nekako stidljivo počeli su sa nekim dva projekta 2013. godine, pa je kasnije to taj broj rastao kako su išle godine naprijed. Međutim, ja kako sam informisan da je najveći dio tih zahtjeva nije bio potkrepljen potrebnom dokumentacijom, da su to bile zahtjevi, što bih ja rekao, ad hoc, da jednostavno nije se moglo ozbiljno raspravljati o takvim zahtjevima. Klub odbornika Srpske demokratske stranke smatra da načelnici odjeljenja koji vode odjeljenje u opštinskoj upravi su kvalitetni kadrovi i vršimo saradnju sa međunarodnim institucijama i nismo imali primjedba da su projekti nedorečeni, falični. Ovaj stav opozicije kako vlada misli da projekti koji dolaze iz Teslića nisu potpuni, mislim da nije uredan i mislim da su svi projekti koji dođu sa lokalne zajednice opštine Teslić prema vladi Republike Srpske bili potpuni. Na ovom zasjedanju usvojen je izvještaj o radu načelnika opštine i odjeljenja opštinske uprave za prethodnu godinu, kao i informacija o izvršenju budžeta za period januar-mart tekuće godine.